Želimo vam dobro večer, cijenjeni gledatelji. Počinje dnevnik. U najavi sadržaja pogledajte naše večerašnje teme. U Gradačcu otvorena četvrta pametna škola u Tuzlanskom kantonu, obnovljena i energetski efikasna. Sutra nastavak sjednice predstavničkog doma parlamenta Federacije BiH o projektu bloka 7 termoelektrane Tuzla. Na sastanku lidera SDA, HDZ-a i SNSD-a nije postignut dogovor o formiranju vlasti na državnom nivou. Ipak tvrde da pomaka u razgovorima ima. Sindikati u Federaciji traže pregovora o minimalnoj cijeni rada. U Federaciji se bilježi trend učestalih razvoda brakova, veliki broj razvoda i u Tuzlanskom kantonu. U Tuzli je obilježen Europski dan logopedije. Sutra malo da umjereno oblačno vrijeme. Tu je otvorena četvrta pametna škola u Tuzlanskom kantonu, obnovljena i energetski efikasna. Riječ je o osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić. Energetska obnova provedena je u okviru 3,2 miliona maraka vrijednog prekograničnog projekta koji se finansira iz Interreg IPA programa prekogranične suradnje Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora. Projekt sufinansira i vlada Tuzlanskog kantona. Svečanim presjecanjem vrpce na školskim vratima osnovna škola Ivan Goran Kovačić u Gradašcu zvanično je dobila titulu pametne, energetski efikasne škole. Njenih 850 učenika ove zime imalo je mnogo toplije učionice nego ranije, zahvaljujući investiciji od 170.000 konvertibilnih maraka iz projekta prekogranične saradnje Interreg, kojem je posredovao Centar za razvoj i podršku iz Tuzle. Na ovoj konkretno školi termoizolacija zida je rađena, vanjskog zamijenjena je stara drvena stolarija PVC stolarijom, termoizolacija tavana i zamijenjen je kotao. Više nije kotao na ugalj, sad je kotao na pelet. U Gradačcu kažu da osim osnovaca i njihovih nastavnika benefite osjete svi građani, jer škola smještena u središtu čaršije više ne zagađuje okoliš. Građani koji se kreću u okolini ove škole vide korist od ovog projekta i vjerujem da će ova aktivnost i ono što je u proteklom periodu učinila općina Gradačac kroz projekat izgradnje i sanacije i rekonstrukcije sportskog poligona ispred ove škole značajno doprinijeti da kvaliteta nastave bude na puno, puno boljem nivou. Interreg vrijedan 3,2 miliona maraka je povezao Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku i Crnu Goru. Tuzlanski kanton je od ovog novca i sufinansiranje iz budžeta obnovio ukupno 6 škola, a Brodsko-posavska županija jednu. Još značajnija saradnja ovih učesnika projekta tek slijedi. Moram posebno naglasiti da smo mi u određenim razgovorima i da smo pokrenuli aplikaciju, znači koja je također vezana za jedan projekat, sličan projekat koji bi trebao obuhvatiti 18 školskih objekata na području našeg kantona. Prema informacijama kojima trenutno raspolažem, mislim da ćemo proći na tom projektu. Hrvatska je kao članica Europske unije imala pristup europskim fondovima, pa su ranije obnovili 20 škola u Brodsko-posavskoj županiji. U novom projektu će napraviti korak dalje. Mi planiramo u Brodsko-posavskoj županiji, pošto imamo izrađenu projektnu dokumentaciju za postavljanje sunčane elektrane za 15 škola, dakle svih 15 škola opremiti još sa sunčanim elektranama, tako da u svakom slučaju infrastrukturna jedna nadogradnja i adaptacija. Osim investicija u škole, projektni timovi zemalja susjeda uspostavili su i značajne kontakte sa nevladinim organizacijama i udruženjima. Očekuju da će im to i iskustvo stečeno kroz Interreg olakšati apliciranje i dobijanje novca za realizaciju novih zajedničkih projekata. Predstavnički dom federalnog parlamenta trebao bi se sutra izjasniti o saglasnosti da federacija bude garant elektroprivredi Bosne i Hercegovine za kreditno zaduženje kod kineske banke za izgradnju bloka 7 termoelektrane Tuzla. Podsjećamo, na ovo je nedavno reagirala i energetska zajednica, kao i sindikati i struka, ali i pojedini parlamentarci. Premijer Federacije BiH Fadel Novalić izjavio da je izgradnja bloka 7 neophodna zbog osiguranja stabilnosti energetskog sistema. Energetska zajednica je upozorila delegate u federalnom parlamentu da ne odobravaju nezakonitu garanciju za izgradnju bloka 7 termoelektrane Tuzla. Ovo je drugo upozorenje u manje od pola godine u kojem stoji da će Bosna i Hercegovina, ako odobri garanciju, prekršiti preuzete obaveze i sporazum o energetskoj zajednici kao i zakon Evropske unije. Samostalni sindikat radnika rudnika u federaciji smatra da se radi o svojevrsnoj politizaciji. Interesantno je da iz sekretarijata energetske zajednice nema reakcije i nije bilo reakcije
kad se vršle pripreme za izgradnju termoelektrane i stanari u stanarima. Nema reakcije sekretarijata energetske zajednice na sporazum koji je potpisala vlada Republike Srpske sa jednom od kineskih kompanija, a po pitanju izgradnje termoelektrane Gacko 2 u Republici Srpskoj. Interesantno je da nema reakcije sekretarijata energetske zajednice na ambiciozan plan razvoja rudarstva i ambiciozan plan razvoja proizvodnje električne energije iz termoelektrana u Republici Srbiji. Generalni direktor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine Bajazit Jašarević smatra kako odgađanje u parlamentu federacije ne utiče na projekat, te se nada da će stranke koje se protive korigovati stavove, a ostale ostati za. Ono što se u parlamentu treba odraziti pod hitno, to je da se izdaju garancije federalne za oba bloka i za blok 7 u četvrtak i za u narednih 15 dana za blok Ubanovićima. To su strateški projekti da bi se obezbijedila energetska stabilnost i energetska neovisnost same Bosne i Hercegovine, jer ako 2024. mi ugasimo svih ovih pet blokova, mi ćemo biti zavisna zemlja energetska. Mi ćemo kao zastupnici Socijaldemokratske partije sigurno sam podržati izgradnju, i to je nesumnjivo, jer smatram da bilo koja politička opcija bi bila neozbiljna kada ne bi podržala jedan takav značajan, kako bi rekli ljudi iz Elektroprivrede, generacijski projekat i generacijsku šansu. Uslovljavanje obnovljivim izvorima energije kao zamjenskim je iluzorno, smatra struka. U Bosni i Hercegovini, gdje je proizvodnja iz termoblokova i do 60 i preko 60% ukupne proizvodnje, mi ne možemo napraviti tolike zamjenske kapacitete u obnovljivim izvorima koji mogu nadomjestiti izgradnju ovakvog bloka. Dakle, on omogućuje narednih 50 godina prelaznog perioda i eksploatacije koja po studijama koje su urađene je tržišno prihvatljiva i koja će biti i profitabilna. Iako je Kina izrazito zainteresovana za projekat izgradnje bloka 7, ostaje da se vidi kako će kineski investitori reagovati na stavove Evrope, na čije tržište i saradnju računaju u budućnosti. Gradnja bloka 7 je već trebala početi u septembru 2018. s tim da bi on zvanično s radom počeo tek 2023. Predsjednici SDA, HDZ-a Bosne i Hercegovine i SNSD-a održali su sastanak o formiranju vlasti na državnom nivou. Poručili su kako će stranke raditi na definiranju principa koji će zadovoljiti sve. Smatraju važnim da do kraja mjeseca dođe do imenovanja vijeća ministara Bosne i Hercegovine, te da je to važan korak za evropski put BiH. Kako kažu, konsenzus koji postoji u vezi sa evropskim putem nije upitan, kao ni konsenzus u vezi sa mehanizmom koordinacije. Evo, imali smo jedan kraći sastanak. Mislim da ima šanse da postignemo dogovor, jedan papir da proizvedemo sa nekim principima djelovanja u ovome mandatu koji bi omogućili imenovanje mandatara za vijeće ministara. Mislim da ćemo takav papir imati u prijedlogu do kraja ove sedmice. Čini mi se da smo danas imali konstruktivan razgovor i da on vodi ka tome da, možda sam ja opet preoptimističan, da do kraja ovog mjeseca imamo novi saziv vijeća ministara. Naravno, ima tu puno tehničkih detalja, provjera i sve što treba uraditi, ali ako se uspije dogovoriti ova jedna izjava, tri političke opcije koje dogovaraju budući saziv vijeća ministara u narednih dan, dva, na tragu onog što smo danas razgovarali, onda nema nijednog razloga da ovi preostalih 20 dana ili koliko već predsjedavajući vijeća ministara kad bude imenovan ima prostora poslovničkog i zakonskog, da to možemo obaviti u tom vremenu. Imam lični osjećaj da bi to mogli da završimo već u narednih 7 do 10 dana. Imenujemo predsjedavajućeg, kandidata za predsjedavajućeg, da do kraja mjeseca dođe do savjeta ministara. Veoma je to važno zbog, evo, bukvalno slanja poruke i evropskim institucijama i evropskim zemljama, vezano za ono što je ovdje prioritet svima i gdje nema nikakvih problema u smislu različitih stavova, a to je evropski put Bosne i Hercegovine.
Zbog prekida socijalnog dijaloga i nepostojanja propisa kojim se garantira minimalna plaća radnicima u Federaciji Bosne i Hercegovine, generalna tajnica Međunarodne konfederacije sindikata uputila je pismo premijeru Federacije Bosne i Hercegovine Fadelu Novaliću. Upozorila je da nepostojanje propisa kojim se garantuje najniža cijena rada predstavlja kršenje između ostaloga i Ustava Bosne i Hercegovine. U sindikatu očekuju da će novi opći kolektivni ugovor definirati povećanje satnice i minimalne plaće. Generalni sekretar najveće svjetske sindikalne organizacije koja predstavlja 175 miliona radnika širom svijeta pozvala je vlasti da se uključe u istinski socijalni dijalog i osiguraju da svi radnici u Bosni i Hercegovini imaju zagarantovanu minimalnu plaću i poštovanje njihovih radnih prava u skladu sa općim kolektivnim ugovorom. U pismu upućenom premijeru Federacije Fadilu Novaliću, Sharon Barrow je između ostalog navela: minimalni nivo naknada u Bosni i Hercegovini se definiše pregovorima sa socijalnim partnerima na entitetskom nivou, a u Federaciji Bosne i Hercegovine je određen općim kolektivnim ugovorom. Međutim, razumjeli smo da vaša vlada nije voljna da pregovara o općem kolektivnom ugovoru, uključujući i ovo pitanje, čak i ako su sindikati i udruženje poslodavaca postigli principijelni sporazum za rješavanje ovog hitnog pitanja. Pozivamo vlasti da se uključe u istinski socijalni dijalog i osiguraju da svi radnici u Bosni i Hercegovini imaju zagarantovanu minimalnu platu i poštovanje njihovih radnih prava u skladu sa općim kolektivnim ugovorom. U sindikatu očekuju da će novi opći kolektivni ugovor definisati povećanje satnice i minimalne plaće. Prije nove godine predsjedništvo upravnog odbora je predložilo, znači, izmjene i dopune opšte kolektivnog ugovora. Jedna od bitnijih stavaka je predložena je nova satnica, znači po nama ta satnica ne bi trebala biti ispod 3,59 km-ova i to vam negdje izlazi oko 630 maraka minimalna plata. Mi smo svjesni da je i to malo, međutim očekujemo od poslodavaca da kažem razumijevanje, ima nekih i naznaka da su spremni da ta minimalna plata bude i veća. Predsjednik Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine Selvedin Šatorović se zahvalio Barrow na podršci koju je dala aktivnostima Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine i pozvao je aktere socijalnog dijaloga u federaciji da što prije sjednu za pregovarački sto kako bi dogovorili najnižu cijenu rada. Federalni savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije danas je održao polusatni protest. Razlog je ukidanje reprezentativnosti. Podsjećamo, kantonalni sud u Sarajevu poništio je reprezentativnost Federalnog saveza i postupak je vraćen Federalnom ministarstvu rada i socijalne politike, koji bi odluku trebao donijeti u narednih 20 dana. Ukoliko odgovor bude negativan, savez će pokrenuti generalni štrajk u cijeloj Federaciji Bosne i Hercegovine. Podršku su dali i članovi ovom sindikatu i zaposleni u zdravstvenim ustanovama Tuzlanskog kantona. U nastavku dnevnika. U federaciji se bilježi trend učestalih razvoda brakova, veliki broj razvoda i u Tuzlanskom kantonu. U Tuzli je obilježen Europski dan logopedije, sutra malo da umireno oblačno vrijeme. U Srebreniku je održan nastavak 30. sjednice općinskog vijeća na kojoj je izabran novi predsjedavajući. To je Anto Marković, koji je do sada bio vijećnik nezavisne liste. Među ostalim odlukama usvojena je ona o jedinstvenim kriterijima za raspodjelu sredstava iz općinskog budžeta za financiranje boračkih udruženja. Amir Ibrić donosi prve reakcije na izbor predsjedavajućeg. Općinsko vijeće Srebrenik konačno je dobilo novog predsjedavajućeg na danas održanom nastavku 30. sjednice koja je dva puta sazivana, pa potom i otkazivana, ovu dužnost 27 prisutnih vijećnika od dva ponuđena kandidata Harisa Mehmedovića iz Stranke demokratske akcije i Ante Markovića, vijećnika nezavisne liste, većinom glasova tajnim glasanjem povjerilo je vijećniku Markoviću. Od ukupno 27 vijećnika prisutnih vijećnika koji su glasali za Markovića Antu glasalo je 15 vijećnika. Mehmedović Harisa 9 i nevažećih je 3 glasa. No sam izbor novog predsjedavajućeg protekao je uz dosta žučnu raspravu između članova komisije. Jedan od njih sumnjao je u samu regularnost izbornog procesa. Od 27 glasačkih listića 13 je bilo ispravnih, jedan je bio nevažeći po osnovu
nepopunjen listić, dva listića su bila nevažeća, neispravno popunjeni listići i 11 listića je bilo narušeni tajnosti glasanja. Ovdje su narušena načela tajnosti, 11 glasačkih listića je javno glasan i prezentovan, što nije u skladu ni sa jednim izbornim zakonom. Birački odbor se sastoji od 3 člana, od kojih je jedan predsjednik. 2 člana smatraju da je glasanje bilo ispravno i da je važećih 15 glasova za Marković Antu, 9 za Mehmedović Harisa i 3 nevažeća glasa. I to je naš konačan stav. Kolega Nirmel smatra da nisu važeći listići koji su pravilno zaokruženi, ali nisu presavijeni. A poslovnik o radu općinskog vijeća tu obavezu nigdje ne propisuje. A glasački listići koji nisu bili presavijeni su važeći, a to nije bilo propisano poslovnikom. A nakon što je imenovan na novu funkciju, novi predsjedavajući općinskog vijeća u Srebreniku, Anto Marković, kratko je istakao. Nije ovo lijepa slika koju šaljemo, ja to nisam htio, sigurno većina nas ovdje prisutnih nije. Ali šta je tu je? I neću se obraćati, neću ništa govoriti, ali ću samo iskoristiti poslovničku mogućnost, a to je da dalje vođenje ove sjednice danas prepustim gospodinu Kavliću, zato što oni učestvuju u pripremi te sjednice. I hvala vam i za oni koji ste glasali i koji niste. Hvala. Nakon izbora novog predsjedavajućeg općinskog vijeća u Srebreniku usvojilo je i prijedlog odluke o jedinstvenim kriterijima za raspodjelu sredstava obezbeđenih u budžetu općine Srebrenik za financiranje boračkih udruženja sa ovog općinskog područja, a obavljena je rasprava o prijedlogu odluke i izmjeni programa gospodarenju poljoprivrednim zemljištem u vlasništvu države na području općine Srebrenik, kao i prijedlogu izmjena programa izgradnje infrastrukture na području općine Srebrenik u tekućoj kalendarskoj godini. Prema podacima Državne agencije za statistiku, u posljednjih 10 godina u Bosni i Hercegovini razvedeno je više od 23.000 brakova. Dodamo li podatke iz prvih 9 mjeseci prošle godine, taj broj znatno veći. Trend čestih razvoda nastavio se i u ovoj godini. Razvela su se 1702 para. Statistika se sama nameće, a to je da je broj razvoda porastao za čak 120%. Za ovim podacima ne zaostaje, nažalost, ni Tuzlanski kanton. Zavod za pružanje besplatne pravne pomoći Tuzlanskog kantona, koji pruža usluge besplatnog pravnog zastupanja osobama slabog imovinskog stanja, u 2018. godini osim krivičnih i prekršajnih imao je i veliki broj parničnih postupaka. Od njih 541 najviše je bilo bračnih sporova. Mi smo u 2018. godini imali 356 predmeta razvoda braka. Pored tih predmeta imali smo 77 predmeta za podjelu bračne stečevine, utvrđivanje, odnosno osporavanje očinstva i materinstva, 33 predmeta. Ovo su samo podaci zavoda čije usluge koriste osobe slabog imovinskog stanja. Stoga se da zaključiti da je broj zahtjeva za razvod braka daleko veći. Centri za socijalni rad zaduženi su za provođenje posredovanja prije formalnog postupka razvoda braka. Ovaj postupak moraju proći svi bračni partneri koji imaju malodobnu djecu ili djecu nad kojim se ostvaruje roditeljsko staranje. U 2017. godini u Centru za socijalni rad u Tuzli bilo je 26 posredovanja, a 2018. 30. Najčešći uzroci koji dovode do bračnog posredovanja su nesređeni bračni odnosi. Kao najčešći uzroci razvoda brakova i samog pokretanja postupka posredovanja su različiti pogledi na život bračnih partnera. Zatim na odvajanje bračnih partnera od matičnih porodica, znači od roditelja jednog ili drugog bračnog partnera, što znači što dovodi do uticaja roditelja na same bračne partnere i što dovodi do nesuglasica među istima. Također kao razlog može se navesti i jako čest razlog nasilje u porodici, zatim preljuba. Bračno posredovanje, navode u Centru za socijalni rad u Tuzli, u najvećem broju slučajeva samo je proceduralno, zato što se mali broj parova odluči za pomirenje. Ono što zabrinjava, navode u ovom centru, je sve manje sporazumnih razvoda brakova. Mi moramo govoriti ovdje s aspekta roditelja, s obzirom da se mi uključujemo u taj dio kad su u pitanju interesi malodobne djece. Jako
jako je mali broj u zadnje vrijeme roditelja koji se uspiju dogovoriti o elementima roditeljskog staranja kada su u pitanju, znači, malodobna djeca. Znači, sve su češći slučaj da oba roditelja traže da se djeca povjeri njima. Jako teško se uređuju kontakt između roditelja koji ne živi sa djetetom i naravno koji visine izdržavanja. U 2017. godini Centar za socijalni rad Tuzla imao je 140 izvještaja u predmetima bračnih sporova, a u 2018. 180 izvještaja iz ove oblasti. U Banovićima je sinoć održana promocija autobiografskih knjiga o predorskim logorima smrti Deseta vrata pakla i Kerater, autora Rezaka Hukanovića i Muhidina Šarića iz Prijedora. Promocija je održana u organizaciji javnih ustanova Centar za kulturu i informisanje i biblioteke Banovići. Knjige Deseta vrata pakla i Keratern predstavljaju potresno lično svjedočenje o preživljenom iskustvu i svim strahotama kroz koji su autori Rezak Hukanović i Muhidin Šarić prošli kao bivši zatočenici predorski logora smrti Omarska Manjača i Keratern. Deseta vrata pakla Rezaka Hukanovića porede sa klasikom Prima Levija Zar je to čovjek, a u predgovoru za knjigu Nobelovac Eli Wiesel napisao je: Dante nije bio u pravu, pakao se ne sastoji od 9 vrata, nego od 10. Rezak Hukanović nas vodi do zadnjih najmračnijih 10 vrata. Posle dijete je sa mnom bilo, moj sin imao 16 godina kada je sa mnom odveden u logor. To su užasne slike, dakle roditelji to naravno razumiju kako, dakle nije bilo tu cilj spasti svoju glavu, nego naravno da mi dijete preživi. I naprosto ja to kažem, dakle ja sam na taj papir nekako istovario tu dio emocija koje sada jel manje osjećam ili bolje reći sa manje boli osjećam, pa sad pomalo kada pričam o svemu pričam, ne može se tako reći, ali kao lošo odgledan u filmu. Roman Keratern Muhidina Šarića predstavlja romancirana sjećanja, terapiju za autorovu dušu. Pisati takvu literaturu, kako je kazao Šarić, vrlo je teško. Pisati o logorima, pisati o tome kako vam pred očima ubijaju prijatelje, kako nestaju ti ljudi, kako ih bacaju na smetlišta, kako ih siluju, tuku, muče i tako dalje. Naravno da je to mučenje, ali o tome se ipak mora pisati. Mora se pričati o tome, mora se sjećati toga, ne smije se zaboraviti, naravno samo sa jednim ciljem, da nam se ne bi to ponovilo. Knjiga Deseta vrata pakla Rezaka Hukanovića štampana je u 6 izdanja, prevedena je na nekoliko svjetskih jezika, norveški, njemački, turski i engleski. Keratern Muhidina Šarića također je tiražan i popularan roman koji je doživio 5 izdanja, a preveden je i na njemački jezik. Promociju u Banovićima organizovali su javne ustanove, Centar za kulturu i informisanje i javna biblioteka. U organizaciji Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta Univerziteta u Tuzli, javne ustanove za predškolski odgoj i obrazovanje Naše dijete, te Centra za rani rast i razvoj i Doma zdravlja Tuzla, obilježen je Evropski dan logopedije. Održano je predavanje o važnosti ranog prepoznavanja govorno-jezičkih poremećaja kod djece. O prednostima ranog prepoznavanja govorno-jezičkih poremećaja kod djece mnogo je toga rečeno, no nije zgorik ponoviti kako roditeljima, tako i stručnjacima. U okviru Tuzlanskog doma zdravlja već postoji centar za rast i razvoj sa logopedom educiranim za rano prepoznavanje ovog problema. Tako da se djeca od 3. godine uključuju taj centar, ponajviše zahvaljujući radu pedijatara koji prvi prepoznaju problem te mališane upute logopedu. U skladu s tim, na Evropski dan logopedije u prostorijama ustanove za predškolski odgoj i obrazovanje Naše dijete u Tuzli održano je predavanje na temu rano otkrivanje i prevencija govorno-jezičkih poremećaja za stručnjake i roditelje. Čak 25% djece ima različite poteškoće u govoru i jeziku. Iako fakultet postoji već 25 godina, veliki napredak je napravljen od njegovog osnivanja. Međutim, još uvijek veliki broj govorno-jezičkih poremećaja nije dovoljno prepoznat. Još uvijek roditelji lutaju u potrazi za pomoći, a činjenica da roditelj izgubi i godinu i mjesece, bilo dan života djeteta, znači može predstaviti veliki problem za kasniji napredak samog djeteta.
U javnoj ustanovi za predškolski odgoj i obrazovanje naše dijete rade 3 logopeda, 2 pedagoga, psihologa i 2 somatopeda, zbog čega se ovom problemu prilazi sa posebnom pažnjom kroz saradnju sa već spomenutim Centrom za rast i razvoj. Vrlo je značajno, dijete čim se upiše u naše obdanište, mi ga procijenimo, jako je potrebno da radimo s njim, kažemo našim roditeljima, na što oni nama dadnu saglasnost, oni su s tim upoznati, a ako je dodatno potrebno, još dodatno za radom, šaljemo ih u Centar za rani rast i razvoj. Pored ove dvije ustanove u obilježavanju ovog dana učestvovao je Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet, čiji su studenti dijelili prikladne brošure sa pojašnjenjima šta je logopedija, ko su logopedi, gdje rade, sve sa ciljem konkretne i blagovremene pomoći djeci. U Narodnom pozorištu Tuzla premijerno izvedena predstava Šta je sobar vidio? Predstavu je po tekstu engleskog dramatičara Joe Ortona režirao Mithat Kušljugić. Riječ je o dinamičnoj i veseloj predstavi čija se radnja odvija u zamišljenoj psihijatrijskoj ordinaciji. Prve reprize igraju večeras i sutra u Narodnom pozorištu Tuzla. Smijeh i aplauz zadovoljne publike odzvanjali su salom Narodnog pozorišta Tuzla u kojoj glumački ansambl pod rediteljskom palicom Mithata Kušljugića ispričao Šta je sobar vidio. Iskreno nisam se nadao, barem od premijerne publike, da će biti ovakve reakcije, jer to inače uvijek bude malo onako, su, mi kažemo, utegnutija publika, ali očekujemo večeras. Znači, ako je to bilo tako na premijeri, onda sam siguran da ćemo večeras isto tako opravdati povjerenje postavke ove predstave na sceni. Zaista sam impresioniran i drago mi da smo uspjeli u svojoj namjeri da zasmijemo publiku. Predstava je razonodila pozorišne gledaoce nizom komičnih situacija, zabuna i preokreta o psihijatru koji je pokušaj preljube nastojao da prikrije nizom laži da bi sačuvao ugled i karijeru. Moja uloga je uloga doktora Prentisa oko kojeg se ustvari, oko kojeg lika se i vrti i gradi i rješava i dešava zaplet cijele predstave. Tako da na početku je bilo, na prvo čitanje je bilo dosta komplikovano jer dosta likova su uključeni u tu priču doktora Prentisa, pa mi je trebalo da uključim logiku, da vidim na koji način će logično, odnosno meni biti jednostavno za riješit i za odigrat, pa tako i publici za odgrat. Igram ovog narednika meča, policajca koji kao dođe tu da riješi stvari, onda napravi se još veći problem. Bilo je zanimljivo rad s Midom jer znamo se dugo, kolege smo s Lase radio, kolege smo nastavili 12 godina, a režirujem već par puta nešto. Imamo taj neki, tu ekipu koja funkcioniše jako dobro, pogotovo kad su komediju pitanje, mi da ima sjajan osjećaj za komediju. Siniša Udovičić radio je i scenografiju. Dokazana kostimografkinja u Posljednjoj ljubavi Hasana Kaimije Vesna Teodosić bila je zadužena za scenski izraz, a za muziku Denis Hadžić. Danas je pepelnicom ili na čistu srijedu počela korizma, odnosno vrijeme od 40 dana posebnog oblika pokorničke pripreme za proslavu Uskrsa. Da bi se naglasio pokornički karakter čiste srijede, taj dan uz Veliki petak crkva proglasila zapovjedanim postom i nemrsom. Toliko u večerašnjem dnevniku, slijede sportske aktualnosti i hvala za vašu pažnju, srdačan pozdrav. Visoke kvalitete koji je osvojio njemačko tržište od sada i u Bosni i Hercegovini. Javuz vam nudi novi sistem Baufes 8500 koji ispunjava zahtjeve svih klijenata. Sedmokomorna tehnologija dizajnirana za optimalnu toplinsku i zvučnu izolaciju. Javuz, drugo ime za stolariju.
Fudbaleri Ajaksa i Tottenhema plasirali se u četvrtfinale Lige prvaka. Ajaks je priredio iznenađenje i u Madridu pobjedio branitelja naslova Real sa 4-1. Kraljevski klub je u prvom meču u Amsterdamu slavio sa 2-1, iako je holandski klub imao više od igre, ali je zato Ajaks sinoć naplatio sve promašaje iz prvog meča i sa ukupnih 5-3 prošao među 8 najboljih ekipa u Evropi, prvi put nakon 16 godina. Na ovaj način prekinuta je dominacija Real Madrida, koji je u posljednje tri sezone osvajao najelitnije takmičenje. U drugom sinoćnom meču Tottenham je u Dortmundu pobjedio Borussiju sa 1-0 i tako ovjerio trijumf iz prvog susreta u Londonu od 3-0. Liga prvaka nastavlja se večeras sa još dva revanš susreta osmine finala. Roma će braniti gol prednosti na gostovanju Portu. U Rimu je bilo 2-1 za italijanskog predstavnika. U drugoj utakmici Paris Saint-Germain će ugostiti Manchester United, kojeg je pobjedio na Old Traffordu 2-0, pa Parižani večeras ne bi trebali imati problema oko prolaska među 8 najboljih. Košarkaši Slobode sutra u Tuzlanskom Majdanu protiv Vogošća igraju utakmicu 20. kola prvenstva Bosne i Hercegovine. Tuzlaci su već ranije obezbijedili plasman u Ligu 6 za prvaka, a ovaj susret žele iskoristiti za još bolje uigravanje ekipe pred završnicu sezone. U klubu su svjesni da im u goste dolazi tim kojim su veoma bitni bodovi u borbi za opstanak i da će pokušati napraviti iznenađenje. Kvalitet je na strani Slobode, ali će igrači to morati potvrditi na terenu. Pa i pripremna utakmica i utakmica koja ima značaj iz razloga što se sve pobjede prenose u nastavak takmičenja. Mi smo teoretski osigurali onaj prvi cilj koji smo imali na početku sezone. To je Liga za prvaka, međutim zanima nas isključivo pobjeda. Vogošća dolazi sa imperativom pobjede iz razloga što im je to neka zadnja šansa da se dokopaju tog zadnjeg mjesta koje vode u Ligu za prvaka i sigurno da imaju veliki motiv da to slave, ali moji igrači i ja nadam se da ćemo biti maksimalno fokusirani, ozbiljni i da ćemo doći do pobjede pred svojom publikom. Mi smo sigurno favoriti, imamo roster koji je kvalitetniji, međutim sve se to treba pretvoriti u dobru igru na terenu i nadam se da će tako i biti. Koristim priliku da pozovem sve koji su mogućnosti da dođu, da budu pozitivni, jer stvarno mislim da imamo roster koji je konkurentan svim najboljim ekipama u BiH. Trener Panđa je zadovoljan rosterom kojim trenutno raspolaže i smatra da ovaj sastav Slobode može izboriti plasman u oba dva ligu. Posljednje pojačanje je Obrad Tomić, koji je samo u superlativima govorio o novom klubu, treneru i sa igračima. Pa iskreno zadovoljan sam i više od toga ako se može reći što se tiče kadra, igračkog, trenera poznaje, već smo surađivali 2,5 godine, to je jedan od razloga što sam ja sigurno tu. Sa predsjednikom sam se čuo, stvarno nije bilo tu nekih, ne znam, mnogo zatezanja oko ugovora. Mislim da Sloboda pravi neku pravu priču i da je to mene donekle, ne znam, privuklo da dođem tu, da pokušamo da ostvarimo taj cilj, sigurno da nisam došao tu da se pravi, ne znam, leka liga za prvaka ili nešto, nego da pokušamo sigurno da napadnemo to finale i ABA 2 ligu. Što se tiče igrača, su igrača stvarno, svi su stari igrači, dosta iskusni, mislim da smo po meni baš dobra ekipa i da možemo sigurno svima da budemo konkurentni. Utakmica Sloboda Vogošća igra se sutra u Tuzlanskom Majdanu u 19:30. Ostali susreti 20. kola na programu su u petak i subotu. U petak igraju Bratunac Trb Gradina i Student Zrinski, dok će se u subotu sastati Široki Spars i Bosna Royal Mladost. Direktno sa farme, uvijek svježe voće i povrće i još 30.000 artikala čeka vas u marketima i hipermarketima Bellamyonix. Uz bogatu ponudu i izuzetno niske cijene, Bellamyonix svakodnevno nudi artikle dodatno snižene na akcijama. Bellamyonix, mjesto gdje je kupac kralj. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. U našoj zemlji je bilo sunčano vrijeme uz malu oblačnost. U
Bosni i Hercegovini umjereno oblačno vrijeme. Nešto više oblačnosti očekuje se u zapadnim i sjeverozapadnim područjima gdje se očekuje kiša. U večernjim satima kiša se očekuje u centralnim dijelovima. Vjetar umjerene jačine južnog smjera, jutarnja temperatura zraka između 5 i 10, na jugu do 12, a najviša dnevna temperatura zraka između 11 i 18, na jugu do 21 stepena. Sreća za svaki dom, a dodatna sreća su izuzetno kvalitetni drveni italijanski kreveti sa dušecima i trpezarijski stolovi i stolice. Nevjerovatno niske cijene, dodatno su snižene, pa ne propustite ovu priliku. Pravac Grgaprom. Tokom jutra ugodnija, a sa odmicanjem dana opšta slika će biti relativno povoljna. Izraženije strujanje toplog zraka nad prosječne temperature i sparno vrijeme u poslijepodnevnim satima loše će djelovati na hronične bolesnike i meteoropate. Moguće su reakcije u vidu glavobolje, nervoze, problemi sa snom i malaksalost. Preporučljivo je slojevito se obući i umanjiti aktivnosti u najtoplijem dijelu dana. Učestali su odroni zemlje ili kamenja i na ostalim dionicama, posebno usjecima kao i na planinskim prevojima. Vozačima na svim putnim pravcima savjetuje se oprezna vožnja i podsjeća da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno. Radovi se izvodi u tunelu Drenik na dionici magistralnog puta Duboki potok Srebrenik, gdje se saobraća jednom trakom na izmjenično. Na graničnim prelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Zbog nestabilnosti mosta obustavljen je saobraćaj za teretna vozila i autobuse prema i od mosta graničnog prilaza Brčko-Gunja, dok je zbog radova u Hrvatskoj obustavljen saobraćaj za sve kategorije vozila na graničnom prilazu Bosanski Novi Dvor.